Napredni sustav protiv proklizavanja ima dva načina, a zadani je automatski način rada. Sustav identificira površine slabog prijanjanja i prilagođava moment kočenja i moment motora kako bi se povećala adhezija guma. Svakim prednjim kotačem upravlja se zasebno kako bi se ostvarila bolja učinkovitost. Za iskusne vozače, način rada Expert, koji se može aktivirati na višefunkcijskom zaslonu, može omogućiti bolju vuču. U tom načinu, korektor momenta kočenja aktivan je, a vozač zadržava nadzor nad momentom motora pomoću papučice gasa. Iznad 40 km na sat, sustav automatski prelazi na automatski način rada i prikazuje se poruka na instrumentnoj ploči.